Gornje Podunavlje deo prvog petodržavnog rezervata biosfere. Najveće zaštićeno rečno područje u Evropi tokom septembra meseca ove godine UNESCO je proglasio prvim na svetu petodržavnim rezervatom biosfere Mura-Drava-Dunav. Rezervat biosfere koji se proteže Austrijom, Slovenijom, Hrvatskom, Mađarskom i Srbijom na gotovo 1.000.000 hektara i 700 km rečnog toka, proglašenjem je službeno postao najveće zaštićeno rečno područje u Evropi i predstavlja međunarodni primer sinergije zaštite prirode, klimatske otpornosti i održivog razvoja. Zbog jedinstvenih staništa i brojnih retkih vrsta, rezervat biosfere također je poznat i kao Evropski Amazon. Iz Svetske organizacije za zaštitu prirode, koja je od samog početka deo ove inicijative, kažu da je proglašenje od strane UNESCO-a važan pokazatelj međunarodne saradnje i zajedničke zelene vizije, te značajan korak napred u očuvanju prirodnog i kulturnog blaga regiona i snažan primer ujedinjenja zemalja sa zajedničkim ciljem očuvanja prirode. Prema njihovim navodima, ovo je i važan doprinos implementaciji strategije Evropske unije za zaštitu biodiverziteta, čiji je cilj da se do 2030. godine obnovi 25.000 km reka i zaštiti 30% kopna Evropske unije. A to je samo još jedna potvrda mandata svih pet zemalja da zajednički krenu sa obnovom i zaštitom predela Mure, Drave i Dunava. Područje rezervata biosfere obiluje retkim staništima poput velikih poplavnih šuma, peščanih i šljunčanih sprudova, strmih obala, rukavaca i mrtvaja. Upravo su ona dom najveće populacije orla belorepana u Evropi i gnezdilište mnogih ugroženih vrsta ptica, poput bregunica, male čigre i crne rode, staništa dabra, vidre i riba poput kečige. Ne samo da brojne vrste zavise od Mure, Drave i Dunava, već i gotovo 1.000.000 ljudi čije su živote oblikovale reke. Netaknute poplavne nizine čuvaju naselja od poplava, reke omogućavaju pitku vodu, plodno zemljište, ublažavaju posljedice klimatske krize, a isto su tako zone rekreacije i inspiracije i mogu biti pokretač održivog razvoja. Vrednost zaštite ovog područja prepoznala je i Evropska unija, koja je kroz svoje programe podrške sufinansirala projekte u vrednosti većoj od 20 miliona evra, a koji doprinose zaštiti prirode i razvoju ovog područja.